الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى صلاة وسلام الله وكسرك محمد وبرج ينسين وأصحابه إن شاء الله تعالى نسأل مصطبيا شبه oni koji vjeruju i tvrde da se pojedincu u Darul Kufru danas, podlačimo ovo danas, da se pojedincu u Darul Kufr, darovima Kufra, područjima Kufra danas, pojedincu može i treba dati ime i propis Islama na osnovu njegovog nazivanja Selama, izgovaranja šehadeta, učenja Ezana ili Ispameta, nošenja brade ili turbana, hijjaba, to jest mahrame, nikaba, klanjanja namaza i sličnih riječi, dijela, obilježja i sličnog. Da se prisjetimo da smo na prošlom predavanju ustanovili i utemeljili da su mušrici Arapa obožavali i molili endade, šerike, ortake i partnera Allaha subhanahu wa ta'ala, molili ih uz Allaha subhanahu wa ta'ala samo kada bi bili u stanju obilja, stanju rahatluka, stanju blagostanja. Međutim, kao smo vidjeli, oni su u momentima teškoće i nevolja i oskudica molili isključivo Allaha subhanahu wa ta'ala, jednog i jedinog koji druga nema. Pa smo pitali da li bi bilo normalno dati ime Islama i propise Islama čovjeku u takvom daru, daru Mekke, koji je bio svakako daru kufr, samo na osnovu njegovog skrušenog obraćanja Allahu u momentima nevolje, u momentima oskudice i iskušenja, kad znamo da tako u Mekki sve vrijeme čine i mušrici, mušrici Arapa koji su ogromne većini i nešto malo pojedinaca muslimana koji zaista postoje. Pa smo rekli da naravno to nije normalno, logično i razumski uraditi. Također smo ustanovili na osnovu citata iz dijela Kešu Šubuhat od šeha Islama Muhammeda bin Abu Wahaba, rahimahullahu ta'ala, i od njegovog unuka Sulejmana bin Abdullaha, rahimahullahu ta'ala, na osnovu njihovih citata ustanovili i utemeljili istinu i činjenicu da su Židovi, to jest Ehlul Kitabi, konkretno od ove dvojice spomenuti Židovi, a u drugim citatima naravno i kršćani. Dakle, da su Ehlul Kitabi govorili la ilaha illallah. I rekli smo da se Židovi uz to čak i obrezuju, što bi naš narod rekao, sunete. Naravno, to ne radi zbog suneta poslanika, zato recimo da je to sunet Ibrahima Arisa. Pa smo pitali da li bi bilo normalno u daru Židova dati ime Islama, pojedincu, čovjeku koga čujemo, da izgovara šehadet i saznani na neki način, došlo do nas da je on obrezan. A sve vrijeme znamo da kafiri od Židova, da kafiri Židovi, govore taj šehadet i obrezuju se sve vrijeme. I rekli smo da naravno to nije ni logički, ni normalno, ni razumski. U oba slučaja pojedinac nije izašao iz općenitosti kufra. I zbog toga nije normalno dati mu ime Islama na osnovu obilježja. U prvom slučaju, dovom Allahu u teškoći. Kako da izađe dovom Allahom u teškoći iz te općenitosti kufra? Kad je radi kafirika, je to karakteristika njihovog dina, koji u tom ibadetu sliči dinu Islama, a u drugom slučaju, kod Židova, čovjek pojedinac nije izašao sa izgovorom šahadeta, niti činjenicom da je obrezan. Znači nije pokazao znak, govor ili djelo koji je svojstven, koji je karakterističan, samo za muslimane toga dara, toga doba, već je rekao ili radio nešto što svi mušlici toga dara sve vrijeme rade. Ili se skrušno obraćaju Allah u vremenima teškoće, ili govore šahadet i obrezuju se. Spomenuli smo također da ovi ljudi koji zagovaraju ovu veliku novotariju, koja vodi do nevjerničkih ubeđenja i davanja ime muslimana i islama mušricima, te svega što od propisa se nadovezuje na ovo davanje imena, kao smo rekli, da tumače pogrešno neke od dokaza i tekstova iz Allahove knjige suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako Allah tebareke ve teala kaže u suri Al-Imran, ibtigha al-fitne wa ibtigha al-ta'wili, tražeći želeći fitne, želeći njihovo tumačenje, ali ja kažem gdje ćeš veće fitne nego nazivajući svakog pojedinca koji danas koji kaže šehadet ili koji nazove selam, što je još gore, nazivati ga muslimanom. Dati mu ime Islama i dati mu propis Islama. I recimo da oni to dokazuju prevashodno hadisom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Ibn Šihaba da je čuo od Sejida ibn Musejiba da je njegova vijest Abu Hurere da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: umirtu an uqatila nase hatta yaqulu la ilaha illallah, naređeno je da se bori protiv ljudi sve dok ne kažu la ilaha illallah, fa man qala la ilaha illallah asama minni malahu wa nafsahu ila bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. A onaj ko bude rekao la ilaha illallah, sačuvao je, spasio je, zaštitio od mene imetak svoj i svoj život, osim kada hak Islama tako zahtijeva da mu se život oduzme, a obračun će pred Allahom položiti ili svoj račun će pred Allahom polagati. Želim ovim hadisu da dokažu da je zaštita imetka i života, a zaštita imetka i života je
hukm islama koji se daje na osnovu imena, davanje islama koji je plod, davanje imena islama. Da je ova zaštita imetka i života, da je vezana uvijek i vezana samo za šehadet la ilaha illallah. Da je vezana za izgovor šehadeta la ilaha u svakom vremenu i na svakom mjestu, svakome daru. Hadis postoji, kako može sad pričati suprotno toga. Međutim, vidjeli smo, pomenuli smo da mimo mnogih drugih hadisa koji ovo shvatanje pobijaju, koje ćemo tek sada da inša Allah ta'ala citiramo, da se ovo shvatanje pobija i samim komentarom imama Nevevija na ovaj hadis u njegovom komentaru Sahiha Muslima, te njegovim spominjenjem da je Al-Hatabi rekao, poznato je da se ovim cilja, da se ovim čime, ovim hadisom, to je njegovim hukmom, da će zaštititi svoj imetak i svoj život svako koji izgovori la ilaha illallah, i da se ovim, da se hadisom, ovim njegovim hukmom, očuvanje imetka života, da se želi, odnosno da se cilja na obožavate kipova mimo ehlu kitabije, a ne na ehlu kitabije. Jer oni govore la ilaha illallah, pa se ipak poti njih bori, jer njih se ne podiže mač. Odnosno, i kad kažu la ilaha illallah, ne prestaju se ubijati, ne smatraju se muslimanim, već se nastaje da se njihovo ubijanje bori poti njih, iako su to rekli, jer sve vrijeme govore la ilaha illallah. To jest, ne podiže se mač sa njih zbog izgovaranja la ilaha illallah. Također, Imam Nevevi spominje, navodi riječi Al-Qadi Iyad. Ne znamo koje, Al-Qadi Iyad kaže, قال إياد اختصاص عصمة المال ونفس بمن قال لا إله إلا الله تعبير عن الإجابة إلى الإيمان زاحتة إنيت كي جيوتا عصمة odnosno zaštita, očuvanje, svetost, nepovredivost, oharamljivanje, zaštita imetka i života, oni koji kažu la ilaha illallah, je samo za one koji to kažu, anil iđabeti ili iman, samo koji kažu kao odgovor, odazivajući se, odgovarajući pozivu u iman, koji to kažu, prihvatajući iman. Znači, pazi, odjednom šta je sad? Kada i ja ne kaže, svakoga se prihvata. Šehadet da bi mu se zaštitio imetak i život. Već kaže da se imetak i život, izgovaranjem šehadeta, štiti samo onome ko to govori, odazivajući se pozivu u iman. Šta želim da kažem, u četvrkašu srti, jesi ti to odazvo, nisi odazvo, ne. Već, sad će objasni naslov čega se odazvo. Kao se tumači, sad će li mi reći. Želim da kaže da onaj koji inače sve vreme to govorio, kao što je to židov, koji sve vreme to govorio, kao što je to židov, to nije izgovorio sada odazivajući se pozivu iman, već kao dio svoga dina. Po mene to, hoda ulicu mi zagrnemo, on rekao la ilaha illallah. Ja kažem, ili mušrik od ovih koji se pripisuju islamu, on nije spomenuo njih, ja ih spominjem. Pazarac, Plavljanin, Sarajlija, Beograđanin, bili većini Bošnjaci, bili većini Srbi, Hrvati, koji zagrme on kaže la ilaha illallah, i zašto iz općenitosti kufra svoga dara? Nije. Zašto je? Zato što ti mušnici koji se pripisuju islamu, sve vrijeme govore la ilaha illallah. On nije ovo radio da bi se odazvao pozivu u iman, u istinski islam, u tevhid. Već je ovo rekao kao običaj, kao svoju stalnu praksu, i straha i nešto slično. To je prvo. Oni koji se nisu tim odazvali i pokazali svoj pravi islam. Drugo, oni koji navodno prihvataju islam. Oni ne žele time. Ako smo ubijedili da oni ne znaju ni znak, ne znaju šta govore. Kad kažu la ilaha illallah, znači su ga rekli, žele da primi islam navodno. Danac, Norvežanin, Šveđanin, kaže la ilaha illallah, a ne zna ništa znači jezički, ili zna jezički, a nema pojma šta je šerijatski, misli to je samo Allah Bog, dobro, on je samo ime Bogu dao Allah, on je šerijat misli da ima jedan Bog, i šerijat, pa dobro, to je Allah, veze nemaš nešto da ono povezuje, uopšte time ne želi da se odazove pozivu u iman. نفسي كاجا وانا المراد في هذا مشرك العربي واهل الاوثان ومن لا يوحد وين كويسيله oni koji se žele ovime, oni na koje se cilja, na koje se odnosi, oni na koje se misli ovim hadisom, su mušnici Arapa, obožavati kipova i oni koji ne prihvataju Allaha jednim. Znači ne, Erl Kitab je koji ga, rekli smo da postoji izvrsta razlika, jel tako je među mušnika Arapa, mušnika Hindusa, mušnika Budista i mušnika Kršćana i Židova, koji su također mušnici, naravno, čine širk, ali ipak neka razlika među njih postoji određenim stvarima u ovim momentima, ovako, kao što i ovdje odvaju ulema, ne odvajemo i mi. Znači kaže, poznato je da se ovim želi i cilja na mušlika Arapa i na narod kipova, na obožavaca kipova, koji ne prihvataju Allaha jednim. I one koje ne prihvataju Allaha jednim. Zašto? Zato što su oni bili prvi koji su pozvani u islam i borilo se protiv njih, protiv kojih se borilo radi islama. Znači, to je za njih. Šta je za njih? Da kad oni kažu la ilaha illallah, očuvat će i imetke i živote. Sad ću zašto za njih, a ne za ove druge. Kada dalje, fa emma gajruhum, a što se tiče drugih mimo njih, mimo mušlika Arapa, mimo obožavaca kipova, što se tiče drugih mimo njih, pa nije dovoljno
Ostvarivanje ismeta. Fi ismetihi bi kauli ila ilaha illallah. Nije dovoljno za ostvarivanje očuvanja svetosti i nepovredivosti njegov govor la ilaha illallah. Zašto? Iz kane je kuluha fi kufrihi wa hiya min i'tiqadi. Kad ga on govori, koga tu riječ, taj šehadet, kad ga on govori fi kufrihi, u svom kufru, prosječni, kažem, Sarajlija, Zeničanin, Plaganin, jel? Koji kad govori u svom kufru, on je u kufru obožavanja kipova, on je u kufru odlaska na kabur, on je u kufru, živi u kufru glasanja, on živi u kufru smatra mušika muslimanima, on živi u kufru da će papa da uđe u džene četvrnih gulaka, u svom muči čovječ, on živi u kufru neklanjanja, kufru neklanjanja, on živi u kufru poricanja obaveznosti hađa, on živi u kufru poricanja da je Kur'an od Allaha, a on govori la ilaha illallah. Od takvoga se ne prima, jer sve vrijeme, a naravno ovdje se ne misli na njih, nego ovdje, kada ja prema sobom misli na kršćane, kada ga izgovaraju židove, kada ga izgovaraju min kufrihi, u svome kufru, oni u svome kufru, židovstva, kršćanstva, oni govore ovu riječ. Uahije min etikadi. I ona je iz njihovoga etikada. Ta riječ la ilaha illallah je iz etikada, ubjeđenja, iz vjerovanja, akide, kršćana i židova. Samo je Allah Bog, nema Bog osim Allaha, Bog je jedan. Kad to isto kažeš, te on to. Gdje vidiš da on želo tevhid? Gdje vidiš da on izašao iz učenitosti propisa kufra? Dakle, u sredine pokušavamo da trudimo se, da utemeljimo i da dokažemo jednu istinu, a ona je znak Islama mora biti nešto što samo muslimani govore ili rade. Znak Islama mora biti nešto što samo muslimani govore ili rade. Da bi čovjek rekao, ovaj nije od ovih mušrika. Evo ga, po ovome sam prepoznao da on nije od ovih. Ne bi spominje, rekao smo, dakle, citat i Hatabija i Kadirijada. Zašto obojice uporno tvrde da se zaštite imetke života na osnovu šehadeta daje, pruža samo obožavacima kipova? U redu, već smo objasnili zašto se ne daje židovima. Židovi izvane šehadeta, židovi kriše ne postižu ostvarivanje zaštite imetka i života. Zato što ga govori u svome kufru. A zašto se to tako lako prihvata od obožavaca kipova, od mušrika Arapa, čim progovore šehadet? Da su time očuvali i metak i čast. Upravo zbog toga što, pod jedan, ja kažem pod jedan, zato što ga nikada nisu izgovarali i mrzili su taj šehadet i odbijeli su da ga kažu. Pod dva, znali su što on znači. Što je najvažnije. Znali su što znači taj šehadet. A to je upravo razlog što su pod jedan, nisu da ga govore, odbijeli su i borili su protiv njega. Jer su znali šta on u stvari znači. Zato se ne mogu tako lako smatrati muslimanima i da se da ime islama i hukam islama onima koji sve vrijeme to govore. Znači židov sa la ilaha illallah nije izašao iz općenitosti kufra, nije stvorio din, nije učinio kufru širk svoga dara, nije pokazao da izašao iz židovstva, već samo rekao ono što reknjeći će židov, pojedinac. Ajde kažemo, dakle pojedinac sa la ilaha illallah, koji izgovara la ilaha illallah u daru kufra židova, nije izašao iz općenitosti tog kufra, nije ispolio din, nije učinio kufru širk svoga dara, u kufru židovstva, u širk židovstva, već samo rekao ono što jednako kaže svaki mušrik židov toga dara. Tako i sa bradatim klanjačima, u Sarajevu, u Pazaru, u Plavu, u Peći i tako dalje. Bradati klanjači koji glasaju. Rekao smo, sinoć oni koji ne glasaju, oni smatraju da njihovi glasovi odlaze tamo nekome i da taj nume da ispoštuje njihovu volju, da je izneverio bošnjaštvo, da je lopov, da je svaki političar danas lopov, da je politika svako vuče na svoju stranu, nesloga. Znači nijednog momenta, 80% bradne možda glasa, 70%, 60%, a oni 20-30% koji ne glasaju, neznatno mali procenat njih ne glasa zato što vjeruje da je to kufr i da bi postao nevjer nikako bi glasao. Nego zato što ne želi da potpomaže grijeh, jer misli da je to grijeh, ili reku, misli da je to put do povluka, ili ne znam čega, da poigravanje s ljudskim osjećanjima, ili bilo čega. Znači, svi te bradne klanjaju, reku, u Begovoj drami, za Ćerićem, za Spahićem, za Sulejmanom Buharijem, za Mensurom Malkićem, klanjaju za Muderisom, koji propagira i promovira demokraciju u tamo onoj drami na Lipašnom polju, tako da je, i potvrđuju sve vrijeme da je osnova kod njih da ne znaju, la ilaha illallah. Krše ga, iako on govori, oni ga govore, a da krše sve vrijeme, a sve vrijeme klanjaju uporno. Klanjaju i ne znaju, znači la ilaha illallah, pokazuju da ga ne znaju i pokazuju da ga govore, a da ga krše. I ti vidiš bradu u Sarajevu, jer sa njim žena sa nikabom, ili ga vidiš nju njega na namazu i daš mu islam radi bradi namaza. Pa osnova toga društva, ili još bolje, ne samo društva Sarajeva u kome malo ljudi klanja, nego osnova toga džemata, bradonja i nikabuša je da ne znaju la ilaha illallah.
Ako ko neko sad to je shvatio tendencijozno, ja vidim sad, ja tvrdimo to, tvrdimo to. Ne znaju lahko, la ilaha kufru taguta, u osnovi da Bradonje, Bosna i Sandžaka ne znaju kufru taguta i ne znaju din islam. Kufru taguta ne samo sa aspekta, evo, vrhunac je da protektire Sulejmana Tihića. Koliko Bradonja protektiri Sulejmana Tihića, koliko Bradonja procentualno protektiri Aleša Izetbegovića, koliko Bradonja protektiri glasače, koliko Bradonja protektiri parlamentarce, koliko Bradonja protektiri sudije, mutehakime, itd. itd. Znači, osnova je toga društva, tog džemata, bradat i mušrik sa namazom. Čim je bradat, čim je na namazu, osnova je da on govori šehadet. I ti mu vidiš sad namaz ili šehadet, evo ga mušljivan. Koliko je to normalno, koliko je to logično i na kom? Voli bismo da imaju nekakav dokaz šerijatski, mi moraš logika koja može biti neispravna, neki šerijatski dokaz da se suprotstavio naš logici. Hvala da se to svakako. Uglavnom, kažem, suludo je tako lako prihvatiti i svjedočiti islam osobe koja se izjasni da želi prihvatiti islam. Znači, kažem sada, druga mesela sasvim. Suludo je olako prihvatiti i svjedočiti islam osobe koja se izjasni da želi prihvatiti islam i da izgovori šehadet. Ovo je bila prva mesela u izgovaranju šehadeta od čovjeka pojedinca iz dara u kome su ogromna većina mušlici, a znamo da ima određeni mali procenat muslimana i da li da povjerujemo da je to baš taj, jer je rekao šehadet, jer to taj muslimana. Vidimo da situaciju, zamislimo da dođe čovjek ili ga vidimo na televiziji, izgovara šehadet, ili čuješ od mene, od njega povjerljivog da kaže ja sam bio tu i tu prisutan pred tim i tim imamom, pred tim i tim Bradonjom, pred tim i tim Dajom, pred tim i tim učenjakom, dva čovjeka, kršćana iz Bugarske su izgovorila šehadet. Znači, suludo je, tvrdim, iako to zvuči tendenciozno i malo revolucionarno nekome, da je suludo tako lako prihvatiti i svjedočiti islam svakoj osobi koja se izjasni da želi prihvatiti islam i izgovori šehadet. Zašto? Zar mi želimo reći da šehadet nema svoju težinu u islamu? Da nije toliko bitno izvoditi šehadet, tako da ne. Pita da što? Danas ljudi koji se prepisuju islamu, a kaže mušrici su, prepisuju ti, kada prepisuju islam, mušrici su, dan ono što poravljaju taj šehadet. Dan ono što poravljaju taj šehadet, a krčno ono na što upućuje sve vrijeme. I to je izgovaranje ih, to je izgovaranje njihovo tog šehadeta, ni na moment ne, i ne uvodi islam, kad krče ga sve vrijeme, da su ga ostvarili, pa da raskrče. Već oni ga govore, ali njihovo izgovaranje toga šehadeta, ni na momenta nije uvelo islam. I kako onda i pomisliti, kako pomisliti kada je osnova kod brata tih mušlika nepoznavanje tevhida i nepoznavanje asludine, kufru taguta, kada je to osnova kod Bradonja koji izgledaju kao muslimani, imaju neke brade, marame, nikabe, žene njihove. Kad je u tom džematu osnova nepoznavanje tevhida koje je suprotno znanju, koje je šart šehadeta, znači džehl koji je kufr, kada je to osnova u daru, džematu, zajednici Bradonja i Nikabuša, kako povjerovati da je prosječni Bugarin koji je zalutao kroz Sarajevo ili da je jedan u Kaliforniji gledajući dva filma o lepotama islamskog učenja, o nauci i Kur'anu i pregled između dva mora, spoznao tevhid i da kad kaže la ilaha illallah, da mi kažemo ovaj želi tevhid, ovaj želi islam, ono nas to upućuje dva šehadeta. Ovaj govori i zna šta hoće, on je poslan musliman i mi usvjedočimo din. Mi usvjedočimo te vidjeti. Razumijete? Znači kako moguće da se shvatimo onaj? Kako kad način šehadeta nisu shvatili niti su taj šehadet osvarili? Ni oni koji danas važe za najučenije. Doktori, profesori, magistri, talibi, daje i tako dalje. Nazovi doktori, nazovi profesori, magistri, daje, dragova se za znanje, šejhovi i tako dalje. Kad oni nisu shvatili šehadet i ono na što ono upućuje, kad oni krše, kad oni nisu ostvarili, kako očekivati da žrtve njihove dave, koje često nisu žrtve ne njihove dave, nego su često žrtve Bugarijeve, Kardavijeve, Šijske, ko zna čije dave, ko zna šta taj želik se zvara, la ilaha illallah, Amerikanac. Ima mnogo šijskih organizacija, a medijskih organizacija na zapadu koje vrbuju svoje pristaše. Da budu drugo i u vatri sa njima. Znači, ko zna šta on želi kad izgovara, ko zna koju davu je ko prosio njemu. I danas vidimo milijone ljudi kao govore la ilaha illallah i ne mrze te riječi. Govore ih i vole ih, ne mrze riječi la ilaha illallah, zašto ih vole, oni ih izgovaraju. Međutim, kad bi samo znali značenje tije riječi, ne samo da ih ne bi izgovarali, već bi ih zamrzeli riječi. Jer bi saznali da te riječi zabranjuju njihovi ibadet turbadima, sihirbazima, sudijama, parlamentarcima, zakonima i ustavima. Kažem sudijama, mislim njihovo parničenje pred tagutom. Kažem ibadet sihirbazima, mislim njihov odlazak kod sihirbaza da mu da muško-žensko dijete, da mu sazna što će biti prešutra, gdje mu je sihir poturen. I mnogo druge stvari koje u stvari ibadet tagutu, ibadet šeitanu, ibadet sihirbazu koji govori da zna nešto o gajbu.
Ti ljudi koji to govore, oni su sami dokaz o nepoznavanju la ilaha illallah. Oni sami, najbolji dokaz o nepoznavanju la ilaha illallah su oni koji ga govore. I ono što oni radi, njihova djela i vidiš gdje smo. Znači, i ako vidiš čovjeka Norvežanina, recimo, ili akadem Bugarina ili Osrijanca, kako izgovara šehadet, šehadet koji ranije nije izgovarao, neće reći la ilaha, pa čekaj, to postoji u njegovom dinu možda, ako židova, ako neki kršćana, možda arapski kršćani, ne, već ako izgovara šehadet, čak, šehadet, ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, i da doda i svjedočim da je Isa alejhi salam samo Allahov rob i poslanik, riječ od njega, duh koji on udahnuo Merijem i tako dalje, da kaže že ovim što govorim sada, ja želim da postanem musliman, ja želim da idem na hađ, na sveta mjesta muslimana, da posti Ramazan, a ne one svoje jedem ribu neću šnicu, nego bukvalno da postim post muslimana. Uglavnom, znači makar dodao eslamtu lillah, pokoran se Allahu. Bez obzira šta god govorio, primam islam, ja sam od danas musliman, kako možeš reći, kako možeš pomisliti da on zaista postao musliman? Evo sam reći, vi sam postao da vam on deklamuje, da vam on drži predavan, juh te se povjerovo. Nije nužda. Kako on god ovaj musliman? Što će on misli, to je moj problem. Ali ako neko misli da je taj u današnjem vremenu neznanja, u kome svjedoči šejh ibn Islam Muhammed Wahab govoreći kako je neznanje bilo za vrijeme njegovo u jednu kešu subuhat, i govori, zao li je narod od kog su mušlici Arapa bolje poznavali znači la ilaha illallah nego oni? Kakav je ovaj narod kad su mušlici Arapa bolje znali znači la ilaha illallah nego oni? A ja kažem, ovaj je još poganiji, opakiji, neznaliji ovaj narod današnji. I ti koji ne znaju la ilaha izgovaraju ga, oni su novog Norvežanina, Bugarina, Austrijanca, Šveđanina, djelovali svojom davom, nije od mene tebe primio. Pa da znamo, ti ćemo objasniti me priko kako da ne. Kad nakon što mu ja ispričam šta je din, on je kaže la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, on je moj brat. Dokaz da mi ne čupakamo po srcima, nego ne govorimo srcu. Kako on iskren, hisabuhu ala Allah. Od koga je uzeo din? Gdje on? Kako možeš pomisliti? Mi znamo ko govori o tevhidu. Mi znamo ko shvata ovaj din. Mi znamo ko zove u pravnju vjeru, ko zove u huktanje, ko zove u glasanje sa islamskim predznacima, ko zove u šefat, Alija i Huseina i tako dalje. Sve pod parolom zastave islama. E, ko se njima odaziva? Oni su njihovi, nisu muslimani. Ti skoro zasigurno znaš da oni nije sazno značaj šehadeta. A čuje da ga izgovara. Nema plemena, nema naroda, nema dara za koji možda kažeš taj dar ga zna. Ali ima u Kuvajtu jedna pokrajina, tamo jedna tri sela, čoša dole na ože, da stvarno ti ljudi su stvarni šahadet. I onda kogod pod njihovom davom, njihovim objašnjavanjem dina, to povjeruje i kaže, hoću da budem ja takav kakvi ste vi, taj musliman. A nema ga, znači, kaže, ima mali broj muslimana unutar ovih dijalu kufra. Ima mali broj muslimana i u Americi, inša Allah ta'ala, i u Austriji, i u Bosni, i u Makedoniji, i u Senegalu, i u obali Slonovače, i u Belgiji. A taj broj je toliko, mi smo svjesni, i samo slijepac ili onaj koji ohol će to poreći, mi smo svjesni koliko je taj broj mali, sada kada znamo šta je islam, šta je pravi islam, šta je pravi din, šta je tevhid. Ne tražimo ihsan, pa e, on nije muhsin, on nije musliman, može tako muslimana, tako lako. Znači znamo koliko je taj zanemariv mali broj, i ti svakome ko dođe sa šehadetom ti svjedočiš, ovaj mora da je prijeđer onaj istinski islam koga znamo, nas veoma malo. Dajem primjera dva, pod jedan, da si u Mekki, ponavljam ono, da si u Mekki naišao na čovjeka koji dovi u nevolji, koji dovi Allahu, možda je to musliman, a? Možda je to musliman, budući muhađir. Ovo je mekanski period, jel? I ti najlaziš i vidiš čovjeka, skrušao se moli Allahu, u vremenu, podvlačim, u vremenu po teškoći. A znaš te vreme da to rade tako se skrušno mole Allahu i dove mu i mušlici i ono malo muslimana. Možda je to, pazi, možda je, neće da bi trebalo da njega. Jer je možda, a? Možda je on musliman, ali možda, ja kažem pročetom ono niko koliko ih ima u tom daru, a ti znaš da ima 22, 30. Ili ne znaš, znaš da je dar kufra, možda su pola, ne interesuje me, dar je kufra, prepoznato je zašto, znaš šta vlada i znaš šta ima snagu u tom daru, a to je kufr. On je možda musliman, ali možda, na osnovu možda, ja mu ne dajem ime islama, nakon što sam sa ubjeđenošću dao stanovništvu ime kufra zbog kufra koji vlada. Znači, sa sumnjom i pretpostavkom koja je na vagi procenata veoma mala. 10%, 7%, 2% da bude da sam pogodio. Ako kažem evo ga musliman, evo ga moj brat, 5% sam pogodio. Evo ga konačno pate halal mesa, rekao je bismillah i zaklo, maša. Rekao bi, pa bismillah kaže pak je albanac kad kode, što ti treći? I za koji lista sad? I na osnovu toga evo ga brat moj rekao je Allah rekao nešto. To sve vreme mušli govori to isto. Znači, ne može tako prosuditi, nikad ne bi zaključio. Po dva, da danas u Jordanu, da danas u Bosni, da danas u Kuvajtu vidiš klanjača, a možda je musliman. Nećemo šta raditi, vidiš ga u Jordanu klanja.
mašala klanja. On je, pazi, ja ne tvrdim da on mora biti mušlik. Kada mu namaz, kod mene, ja mu redam islam. Ne, on je možda musliman. Ali koja je vjerovatnoća kad znamo da 90% tih klanjača glasa? Ili 78, a onih 22 ne glasa zašto misle da obrni okreni Amerika će da završi, drži konce tih izbora. To je zbog čega ne glasi, da znaju da unapred pobeđe taj i tako. Nema šta da se sve zna. To mu razlog nije zašlo, ne znam što je zanegirao kufr svoga dara. Znači, sigurno je, i to je mora bi se svako složiti, osim onaj koji sad bi se suprotstavio ovdje da nam ne bi dao da stignemo zajedno do istoga cilja. Znate, kad vodiš nekoga, i jel tako za nije tako, je, jeste. I on kad vidi da će doći do cilja koji nije želio da dođe, on će na pola puta početi se kuprati da kaže, pa ne mora da znači. A svakako da zdravo srce i zdrav razum i bombaša i ovih i onih, svi će da se slože da je osnova džehl po pitanju islama, džehl po pitanju tevhida, džehl po pitanju šehadeta. Kako onda očekivati da jedan rekao Norvežanin, Bugarin, Austrijanac, Nemac, izgovorom la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da izgovorom toga postao musliman. Te kako očekivati da on zna svoj din? Kako da ga zna? Kako kada se često la ilaha illallah prevodi na ostale jezike? A? Nemoj na jezik Arapa. Kako kad se često prevodi sa samo Allah Bog? Ili Allah je jedini Bog? Ili nema Bog osim Allaha? Ne znam da se sjećate filma Resala, odnosno poruka, ili kako nas preveden pod zastavom Muhammeda. Ona verzija na engleskom jeziku. Mislim, govore na engleskom. Uglavnom, kad jedino što govore na arapskom je ezan i pamet i oni pobjeći kada idu kroz nasilje. Iću Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. A tole prevode. There is no God but God and Muhammad is his messenger. Nema Boga osim Boga, a Muhammad je njegov poslanik. Pustite film ako imate negdje. Nema Boga osim Boga, a Muhammad je njegov poslanik. I pored toga što je film na engleskom, tu izreku, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, govore na arapskom, a dole je prevedeno. Jedino tu što je prevod, na engleskom, nema Boga, ja prevodim sa svim razlovom, nema Boga osim Boga. Nema God, G malo, osim Boga, G veliko. I ne kažu ti Allaha čak. Yes, kao to što su. Ali ne kaže ni Allaha. A znajte da je taj film bio sebe. Neću reći da li 10, 15, 24 ili 320 kršćana je primilo nazove islam. Nošno tog filma. Ili bio da kažem inicijator njihovog zanimanja za islam. Kako dobar film, kako pravednost, kako hrabrost, kako uspeo nakon teških muka i tako dalje. I film ih je 70 neki 67 snimljen, znači da malo razmisle o njemu i tako dalje. Neki su primili islam i ime. Sad shvatili u njemu, nema Boga osim Boga, mašala. Sprednja, iz prevođenja mi se znači i tako dalje. A iako se prevede, nema Boga osim Allaha. I ako čovjeku se objasni da treba da kaže la ilaha illallah, nema Boga osim Allah, što on shvaća od toga? Da nema drugih bogova. Šta tebi u ovom vremenu džehla, neznanja, šta tebi ukazuje u njegove želje da to kaže, šta tebi ukazuje da je on shvatio da se ne smije moliti nikome mimo Allaha u tome? Pa nisi kuća za Boga, bijako, razumijete? Pa te vijed nije shvatio radi ibn Hatim, kada je rekao pa gledi za sebe, Allah počeo, pa mi nismo je obožavali. U smislu nismo je uzeli za erbaba min dunila. Svećenih je monahe svoje. Pa on mora bi objasniti. I zar nam nije su zabranio što Allah dozvolio, zar nam nije su dozvolio što Allah zabranio, jesu, jeste vi ste opokoravali, jeste, to je vaš ibadet njima. Da objasni da ibadet, postoji ibadet slijedjenja. Ko od Norvežana, Bugara, Srba u Beogradu, od koga prima Srba, čuje Srbi u Beogradu primio islam, rekao šalje. Komu je daveći? Koji islam primio on? Od koga je primio islam? Od onoga hođe koga je poslao Zuhorić da bude hođe gore. Koji ima islam poluzio od čovječe? Pa ti kažeš, on primio islam Srbi, postao musliman. Sve poga klanja, a kako ne. Predstavlja se krsi, ja se dočim. Zato se mu ne ulazim. Pretpostavljam, taj se više ne krsi. I taj vjerovatno pada na sred dupe nego Bošnjak. Jer on je promenio život i on klanja. Ne ide k Mekinu, kaže vjerovatno da vjeruje, a sad se mala zna, Isus nije Boži sin, nego je samo poslanik i Allahov rob i tako dalje. Ali da on shvatio te vidite, on shvatio islam, kako možemo to misliti? I to što mi ne damo ljudima, nema šanse da on postao musliman, ne, samo sam ja i ti sam musliman i odostali. Ali kako je moguće pomisliti da je taj shvatio da pokornost pripada samo Allahu, da se ne smije slijediti vođe u mijenjenju zakona, da zakonodavstvo pripada samo Allahu, sve ostalo. Da neće najprej biti da on u stvari, time želim riječima, taj Norvežanin, jel kažem Srbin, Bugarin, da nam objasni da on želi din mušrika koji će pripisati islamu. Jer je od njih naučio ko njih je vidio. Jeste, taj Norvežanin želi da nam objasni tim riječima, la ilaha illallah, da on želi da postane, želi da nam objasni da on postaje kao Salih,
kao Hamed, neki s kojim je porastao u Jordanu ili koji mu je došao na studije gore u Norvešku, ili izbjeglica iz Tunisa u Francuskoj, koga on vidio kako klanja, čija je žena fino pokrivena i koji se nikad ne svađaju i djeci lijepo odgojena, kako se ne mešaju ni drugima, on glasa za Islamsku partiju u Tunisu ili tamo u Kuvajtu ili tu negdje za neke islamske ideje kroz parlament koji će se došli provuku naravno, a žena osnovne petla ona glasa za demokratske promjene i ne svađaju se ni malo i tako, to je din onaj koji on naučio. Ne svađaju se s komšijama, kad im neko učini zulum u komšiluku, oni se ne, fizički ne razračunavaju, fino to predaju policiji, slučaj pred sud, da sud to riješi, ni sa kim spogled spusti, neće s kim da ima grku i tako. Znači, to je ono što oni vide od islama i to je ono što oni požele od tako znam islama i to je ono što oni prihvataju. I kakav to su ti čovjek ostvaruje kad samo kaže la ilaha illallah, a čuje da to na norveškom znači nema Boga osim Allaha. I neki ovo, da ćemo da je povjerovo to i ti govorio la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha šta? Gdje ovdje kufru taguta, gdje je poznavanje širke današnjice, a svi današnjice u demokratiji, u sihru, u kaburovima, u nazovi islamskom svijetu, u svijetu gdje žive tobožnji muslimani, ima kaburova i dalje koji nema ovdje, furbadi, sufizma i tako dalje, gdje je svijet o tom širku i u borbi toga, o negiranju toga širka i tako dalje. Ako i nije poreknut, koji nije poreknut tvojom formulom izgovaran la ilaha illallah, ono je tu značenju. Jel? A mu kaže što niko ne razume šta je time rekao. To bi ne znao ako ide. Baš tako, onaj daje, onaj imam, onaj u džami koji mu organizovao prijem i slavlje i tako dalje. Znači, iako je čuo la ilaha illallah, iako je čuo ovaj Norvežanin zamišljeni ili bilo ko, nije to zamišljeno, to vrlo svakodnevno se dešava, iako je taj i čuo ispravnu definiciju da la ilaha illallah zapravo znači la ma bude bil haqi illallah, to na norveškom, odnosno bosanskom znači niko nema pravo da bude obožavan mimo Allaha na bosanskom, aj Srbin je primio, Srbin je u Beogradu primio islam. I pitao je, prije što kažem to, da vidim, zašto mi ti teraš, šta da kažem, šta znači to? I da mu kaže neko to znači niko nema pravo da bude obožavan mimo Allaha, znači samo se Allah obožava. Šta ćemo misli? Ko njima din objašnjava? Niko. Šta on misli? Da obožavaš. Da, ja obožavam burek, neću više obožavati. Razumeš me? Ljudi, zašto, šta je u narodu ovom obožavati? Obožavam tog i tog i prevaši, baš ga obožavam, nisam svestan. Ili da mu se kaže, to znači niko nema pravo da mu se ibadet čini. A sad mi pita, a šta je to ibadet? Onaj vođa koga je poslao Zukorlić ili Cijelić gore da poziva ljude, Silnović poziva, on mu kaže ibadet, to su dobra djela. Dobro, pa dobra djela, Allah će to puti. Pa zna on, i glasa. I kad mu dođe da glasne širk, on kaže pa ti si mi rekao sva dobra djela Allahu da uputim. Ja glasam da bi Sulejman Ugdanin pomogao islamu, zar to nije upućivanje Allahu u dobri djel. Mislim, razumijem, ljudi se sluša. Bismila sam rekao i zaključio sam sulja. Koga to rekao, znači onaj. Ili se mu kažu, ibadet dobro djel, ili se mu kaže ibadet to je klanjanje. Na niko da se klanjaš, nema Allah. Znači po ovom prevođenju, ovom pokvarnom prevođenju, tamo šeitan, ibadet je klanjanje, u negiranju mnogih od istina islama. Međutim, da sad smo pričali, jeli, o neznanju onih koji se danas pripisuju islamu, a govore la ilaha illallah. Krše ga, odnosno, nikako i ne ulaze u islam. Ma kako ga govorili, jer ne znaju šta govore. Mataraju kao, ti bi da kaže neko sad, ajde ponovi to i to na malezijskom, ti ponoviš kaže ti, opso si Allah, isposto nevjednik. Upravo si opsao, ne daj Bože, ne daj Allah, opsao si Allah na malezijskom jeziku, ovo sam ti ja rekao da kažeš, bih napisao ili, hajde, ne smijem ti ni reći, ni zgovorim pisat, ni ponuditi, ali lijepo, od nekog je došlo puno papir i ponudio si pročito si. I prosto ne vidih mi ne znaš šta govoriš. Pa kako si postao musliman kad pod jedan ne znaš šta govoriš jezički, eno, pominjam šest djevojaka pred Hadid Jasinom, došli su i rečeno im je, evo žele da primi islam, ponavljaj se za mnom, šta treba da kažem. Ste gledali? Na par puta sam nalazio na video snimke u kojima se kaže šta treba da uradim, on ne zna. On je došao da primi islam pred tobom, nije pred tobom, pred nekim tamo nazovi dajom, doveden kršćanin i on kaže šta treba da uradim. On ne zna šta treba da uradim, postane musliman, a ti mu da kažeš čemu ti objasnim. Pa 10 minuta mu pričaš, pa onda mu kažeš hoćeš li. To znači to. Ne, nego ponavljaj znam, on nema pojma, ne prevodi mu ga. On da on da za njim. Zbog želje, on želi da bude musliman, pa tada ti da li on zna, ne znam, ne prodi znam mu poslaciju. Tako dalje. Međutim, za razliku od današnjih tobožnjih muslimana, takozvanih muslimana, koji ovdje riječi, ali njihov samo tekst bole.
riječi, odnosno tekst, ono la ila ila spoj, spoj tih glasa, melodično im zvuče pa da nešto četce zvaraju, koji navodno vole taj tekst i te riječi i danas njih ponavlja jer ne znaju što ne znače. Mušić Arapa, prvi Arapa, su ove riječi mrzili i nikako nisu pristajali da ih kažu, da ih spomenu. Zašto? Jer su znali šta te riječi znače. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Safat, 33. ajet. Uglavnom 30 neki ajet, sura Safat, Allah subhanahu wa ta'ala kaže innehum kanu idha qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Oni su se, kada bi im se govorilo la ilaha illallah yastakbirun, kibr bi uzimo, uholi bi se, وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتَنَا لِشَارِعِ الْمَجْنُونَ i govorili bi, pa zar da ostavimo, zar mi da ostavimo naša božanstva zbog ludog pjesnika. Ne ozubila ciljevićina poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, nisu govorili, kad nisu govorili la ilaha illallah, oni bi ponavljali. I išli dalje, u svome kufru širku, kao što vi rade. Mi ovima spominjemo la ilaha illallah, oni ga ponove za nama. Odnosno, spominjemo im šta to znači i tako dalje, oni se, znači, oglušuju na to, ili se prave da nas ne razumiju, ili klimaju glavama, a nastavljaju sa svojim širkom i onim što krši te riječi koje izgovaraju. Međutim, mušići Arapa su po svoje poznavanje značaja šehadeta i tih riječi dokazali time što nisu željeli da izgovore ove riječi. Već su se, kad im bi se reklo nema Boga osim Allaha, odnosno kad bi im se reklo la ilaha illallah, a mi to prevodimo, kad bi im se reklo niko nema pravo da mu se ibadet i jedan uputi osim Allaha, oni bi se oholili. Nisu htjeli da prihvate, jer su shvatili šta im se govori. I govorili, opet drugi dokaz, nakon što su oholili, drugi dokaz, govorili zar da ostavimo naša božanstva zbog jednog ludog pjesnika. Posle sam im rekao, ostavite vaša božanstva zbog mene, pa oni nazvali neuzubilativi. Već su oni shvatili, i njegove dame ovdje je samo rečeno, recite la ilaha illallah, odnosno, znajte la ilaha illallah. Oni su se oholili i nisu htjeli da napuste svoja božanstva, jer su znali da ako kažu la ilaha illallah, ili pristanu da kažu, evo prihvatamo i da to znači da ostave svoja božanstva. Današnji, nazovi muslimani, ne ostavljaju svoja božanstva. Današnji kršćani, nazovi kršćani ateisti koji primaju takozvani islam, tobožni islam kada ulaze, oni ne ostavljaju svoja božanstva. On je glasao kao Michael, on glasa kao Mikael. On je glasao kao Solomon, nastavlja da glasa kao Suleiman. Koja razlika? Evo sad krajna. On je mušlik sve vrijeme. Allah smatra kad je rekao, in Allah la yaghfiru an yushraka bih, nije napravio razliku, Allah neće oprostiti da mu se širk čini, nije stavljen u zagradi, do duša, ako si sejo, ako si suljo, možeš. Budi ti suljo kako hoće, ti si mušlik, Allah ti neće oprostiti. I gotovo, znači osim onoga što je manje od toga, kod on hoće. Također, mimo ovog ajeta sura Safat 30 i 31, kažem 30 i neki, možda sam pogrešao broj, ali tu je glavno toj stranici, također, govorili su, ja'al al-alihata ilahan wahida, zar je učinio ili zar da učini, zar onda od svih bogova učini Boga jednog. Kako je Kur'an prevodio, zar onda bogove sve da Boga jednoga. Ja'al učiniti, uraditi. Pa zar je od bogova, množina, napravio jednoga Boga? In hada la shay'un ujab. To je zaista čudna stvar, veoma čudna stvar. Dovaj, odnosno, Allah poslanik sa sredem, da sve da sve sva božanstva na jednoga Boga. Znači, razumjeli su da je la ilaha illallah svođenje svih izmišljenih božanstava i svega onoga što su oni pripisivali njima. Kao što vlasti danas, sveti Nikola zaštitnik putnika, sveti onaj zaštitnik nevoljnika, sveti onaj zaštitnik čopalija, sveti onaj zaštitnik siromaha, ne znam čekako. Znači, Allah zaštitnik svi njih. Svih njih zaštitnik je Allah tabaraka ve taala. I nema onoga. I mi pravimo, inša Allah ta'ala, jel, tako je kod kršćana. A šta je kod ovih ovdašnjih kosovara? Zakonodavac je Numan, otklanja nebolje onaj predstavnik Bošnjaka tu u opštini, da? Sirković, Besković, a ona, jel? Gajb zna onaj Halid, on zna Gajb, horoskop uzimaju iz novina. I sve vreme govore la ilaha illallah. E, mi se trudimo, inša Allah, da sve te bogove, to znači navoda božanstva njihova, da učinimo ilaha vahiden, Bogom jednim. Pa makar ima to bilo čudna stvar. Pa jesko sam spomenuo, sura Sad 5. ajet, veoma poznata je sura Sad 5. ajet. Šejh, oko znanja značenja la ilaha illallah, oko poznavanja značenja la ilaha illallah od strane mušlika Arapa prvih i razlike u odnosu na današnje, ili ti na malo pređašnje mušlike, kaže šejh Abdulrahman ibn Hasan, unuk Muhammed ibn Wahaba, u svom komentaru na kitabu Tevhid, Fethul Majid, kaže, prijašnji mušlici, kratak citat, ali podlači to što smo rekli, prijašnji mušlici Arapa su poricali i odbacivali la ilaha illallah. Međutim, ovi današnji mušnici ga prihvataju u riječima, tekstom ga prihvataju, ali ga poriču značenjem. Halas, kraj priče. Znači kaže, mušnici Arapa su ga odbijali su ga i značenjem, znači, ja kažem, odbacivali su ga, poricali su ga, međutim, današnji mušnici,
pred 200 godina. Današnji mušnici ga prihvataju tekstom, riječima, ali ga poriču značenjem, odnosno kršega. Što će reći? Znači ovo što danas vidimo, pričaju i govore ga, a poriču ga značenjem i srži i osnovom njihovom, a priču ga upravo jer ga ne znaju. Izgovaraju jer ga ne znaju. I ovo ona stvar, koju nam niko neće poreći od ovih kojima dokazujemo i čije zabude pobijamo, neće nam poreći, ako ima obraza. Jer ovo ono što svi mi zajedno, i mi i oni, radimo kada davetimo našem narodu. Jel, podatno će vam biti ovo što ću reći, inšalav tada. Kad odemo na nekom našem bošnji i kažemo mu, nisi musliman, možda najdobro najmjernije, možda u nekoj sržbi neko od nas čak, jel? Allah da nam da najbolje metode, inšalav tada, u toj davi. Kad mu kažemo, ti nisi musliman, čovjek, ti možda trudiš, ako stvarno želiš, jel? Podučit ću te, ako ne, nemoj da obražavaš, ako će ovo. A ti nisi musliman, što? Ja govorim na ilahe illallah. Ili bolje ako mu kaže, ti si, ako je čitao malo sire, ovo je dar ko dar Kurejšija. To nije shvatio Sakovac. Misliš da je ovo dar islam, ali ovo je dar Kurejšija. Znači ovo više Kurejšije. Ti će mu talib. Ti će mu talib, ovo je Ebu Leheb. Obrnio kreni ti neprijatelj, ti simpatizer, ali u osnovi niste muslimani. Ne, ko malo zna istoriju islama, reći se nam. I rekao vam je sigurno, mi govorimo la ilaha illallah. A mi mu takvom odgovaramo, nije to juče, mi takvom odgovaramo i kažemo, jeste, ti govoriš la ilaha illallah jer ne znaš šta znači. Nemoj da misliš da si mnogo različit od Kurejšija. Ta razlika nije, vi ste isti. On je mrzio, ne znao šta znači, i ti ga mrziš i mrzit ćeš ako ti budem rekao šta to znači. Ako ti mi ne objasni, sve ti objasni šta znači, odmah će prešto ga dogovoriš. Znači, mi ste u tome isti, a nije razlika u tome što ti govoriš, on nije govorio. Razlika je u tome što ti ga izgovaraš, a on ga nije. A razlika je još jedna, ti mu delaš pa kažeš razlika u tome što on znao, a ti nisi, to je razlika. Ali istovjetnost, mržnja prema istini, i kod tebe i kod njega, ali je ti ne znaš i ne znaš da ona u riječima la ila ila kakva i šta je, pa pričaš on je znao pa nije izgovarao i zadnji se ovaj kufr. Kufr vas da se bojite. Znači, dolazili su nam iz ove situacije. Da objašnjavate ljudima, to je Kurejšije današnjice, ovi naši. Vaši roditelji su Kurejšije današnjice. Što boli? Tvoj otac je Ebu Leheb, moj je Ebu Džehl, njegov je Ebu Talib možda. Ebu Talib. Dobar. Ali će, možda ćemo se krčkati vred od nanula, odnosno pričaka i slično. Sada znači predaja poslanika sa sve. U ovatri. Znači, ovi danas govore la ilaha illallah i glasaju. Govore la ilaha illallah, molim lije i turbat. Klanjaju i sude se pred tagutom. Idu kod sihir baza, neki ne klanjaju, neki poriču kuranske ajete, neki se ismijavaju propisima, više ženstva, pokrivanja, brade, nekaba, sve vrijeme govore žihadet, misija su muslimani, jer ne znaju šta u islam uvodi, ni šta iz njega izvodi. Također da Kurejšije nisu shvatile šta se želi šehadetom, da nisu shvatile, Ebu Džehl, Ebu Sufjan, Ebu Leheb, sve kurejšijske glavešine i njihovi sljedeci rekli bi šehadet, govorili bi ga danonoćno. Jel? Da nisu shvatili šta znači, oni bi ga ponavljali, govorili i nastavili da mole kipove i da budu svoje redne. Da bi se borili prvi zvonili. Ne bi bilo ničega da će sve što je slijedilo na putu dostavljanja istine. Ne, već su shvatili značaj la ilaha illallah, te opasnost koja prijeti od tog šehadeta njihovom dinu i njihovom daru. I to je razlog zašto je Talib nije izgovorio nikada da riječi. U svoj pomaganje poslanika, sallallahu alaihi wasallam, do te mjere ga je pomagao da su ashabi pitali za njegovo stanje. Do te mjere ga je pomagao da se godina njegove smrti, zove godina tuge, i spominje se smrt dvije osobe. I barabar, rekao je čovjek, dva muslimana, ono, Hatidža iz dženeta i ovaj koji će večito u džahnemu. Ali godina tuge zbog oboje. Tugovo poslanik sa selem, toliko je pomogao islam, toliko je pomogao da će šefat poslanik sa selem činiti za njega. A ne da izađe iz džahnema, ne daj Bože, nego da mu Allah olakša panos. A naravno, koja će biti vječita, pa da bude barem malo manja i malo priti džahnem, ali vječiti džahnem jer je bio mušlik. Zašto će biti mušlik, zašto je umro i tamo odbio da kaže šehadet. Zašto odbio da kaže šehadet, jer je znao da bi napustio svoje božanstvo zbog svoga bratanca. On ne bi rekao, ne bi pomislio, čim bi prihvatio i rekao, jel? Ne bi rekao ono što ne rekao, Allah je poklao. Koga je to rekao? Uglavnom, znači, znamo situaciju kada je došlo na samo tešku postelju, Ebu Taliba da je rekao Allah poslanik sa sredem, o, Amidža moj, reći riječ zbog koje ću, s kojom ću pred Allahom za tebe svjedočiti. Reći la ilaha illallah. Pa se on dvomio pogledao na drugu stranu, glavešne Kurejšija su mu govorili, znači ćeš napustiti Abu Talibov din. Znao je Allah poslanik sa sredem da Ebu Talib zna la ilaha illallah. Nije mu rekao, slušaj, rećeš, ali prije što kažeš da shvatiš šta se moraš da podereš time. Ne, on je znao da on zna, makar ga sve do danas odbio reći, hoće li ga reći. Ebu Talib je znao, pa se ne čekao. Znaš šta je to.
Glavešine Kureša koji su bili u sobi su znali šta to znači i odmah su mu rekli, nisu mu rekli, reći prigrača, ti ostani svog ubeđenja ili, dobro, i to mogu dolazi monafički, ali u smisku, ne, znali su šta znači, pa go odvraćaju. I ne kažu mu ne reći, nego kažu, sad će napustiti dina bunu taliba. Odnosno ako kažeš još sa ubeđenjem i sa iskrenošću to kažeš, ti napusti naš din. Kad je rekao, jer znaš šta to znači i podvlačimo. I on je znao šta to znači i umire i kaže on je na dinu Abu Mutaliba, odnosno ja sam. Ali kaže u hadisu, on je na dinu, odnosno umire on za sebe, na dinu Abu Mutaliba. I tako je preselio poslanik sa sebe, jer naravno bilo mu zabranjeno da moli za njega i tako da. Zna da bi napustio taj din Abu Mutaliba da je rekao la ilaha illallah sa ubeđenjem iskreno izgovorio nakon što je znao šta to znači. Danas ljudi ne znaju šta se rade znači, izgovaraju ga redovno, pa on postao dio njihovog dina, običaja, dina, sklopa, oni imaju din. Oni imaju din. U tom dinu oni kolju kurban. Pa čekaj, to je ibadet islama, jeste. Ali oni imaju din. To je din mušrika koji se pripisuje islamu. Ja ne znam kako da ga zovemo drugačije. A to nije din islama. Islam te tevhida ne može. Ga ubiše, krše ga, razvališe. Kako mu očekiva da oni budu muslimani ili da taj din bude, pa islam blizu nema. Nek bude 44 ibadeta koja sliče islamu. 44 ibadeta, dva neka nižu. To je din 1, 2, 3. Oni rade 7-8 širkova vazda, a 7-8 samo ibadeta. Imaju kurban najčešće. Imaju sunećenje, to su neki ibadeta ili znakova ili nešto, naravno često imaju i klanjaju uz Ramazan ili stalno. I na tome se završava, dove Allahu, neki i još nekom uz Allaha, a neki samo Allahu. Znači te stvari koje oni rade, izgovaraju šehadeta i slično što rekoh, to je postalo dio njihovog dina, dina koji nije din Islama, ali din onih koji tvrde da su muslimani. A to je nepovažno, to što ne misle da su muslimani, tvrde muslimani. Din onih koji klanjaju i glasaju, njihov vjer, obilježe šehadec. Danas obilježe dina, zar nije? Onih koji klanjaju i glasaju. Din onih koji poste i parniče se. On posti i parniče se. U sve dana u kojem posti, on ide na suđenje, tuži kom živi. Din onih koji idu na hađ i trgaju se o kjavu tamo. Ide na hađ, znak, alamet islama, ali tamo ode i uradi nešto zbog čega, bolje da se do kući nikada nije krenuo tako nešto, bolje da nije rođen, bolje da ga majka bila nije planirala. Trgaju se o kjavu i mislim da će mu onaj perhir gdje ga ponese svet, postati zbog toga što ga protrebe o zid kjade. Din onih koji daju zekat idu sihirbazu. Daje zekat ili daje sadaku ili posti, a ide sihirbazu da mu otoni sihr, da mu sazna što ga boli glava, što mu se ćerka ne udaje, što mu sin nema djece itd. I zar iz toga dina i takvoga dara, izvući pojedinca koji kaže šehadet, a svi spomenuti ga govore. Ili koji se parniča planiju, ili koji idu na hađ do čine kjabu da ljube, ne znam ti, znači, ne samo hađ vesot koji je potvrđeno, pa se boja Omer al-Hatab da narod ne skrene pa objasnio da nisam vidio posljednika sve, da samo kada, da nisam vidio posljednika sve, da te ljubi, nikad ne bi prišao. Da to odagna svaku sumnju ko će da sazna, ko će da pročita, ko će da sazna, ljubi, mnoge hađina maksim budala. Za šehadet inovjerca, kažem inovjerca, odnosno kršćana, židova, ateiste, nekoga sa zapada, sa istoka, budiste, nekoga koji poriče din, ateista, arapi, jel, tako dalje. A sad želi odjednom da primi islam, jel? Ili pogotovo kažem kršćanin, budista, hinduista. Za njegov šehadet smatrati islamom, prihvatanjem islama, kad je njemu želja u stvari din onih koji on smatra muslimanima, koji sami sebe smatra muslimanima, pa i zato on smatra muslimanima koji su ogromnoj većini, din spomenuti, malo prije spomenuti. Znači mala, svićušna, minijaturna, neznatna, vrlo mala šansa da je on tim la ilaha illallah želio obznaniti nama i ljudima oko sebe, da je saznao, da je prihvatio da se ne smije obožavati, da ne smije obožavati svete, evlije, kaburove, turbeta, da traži šefat, da prihvati zakon u Allahovu zakon, da možda učini kufr od taguta, da tekfiri vladare, čudije zakonodavce, sihirbaze, glasače. Ne kažem da on dužan sve to nama da kaže, da bi se ovaj din ovakav proširio, i kada je čuo ovome dinu, i nakon toga samo laj izvorio, mi bi imali njegov islam. Ali ovako, kada je ovo tako nepoznato među onima koji govore šehadet i krše ga, onda je zaista nemoguće. Povjerova se da je takav to želio. Jer šta su ovakve u dinu, šta su ostali islama shvatile, kažem one djevojke, ponovi ponavljam, koje su primile na zori islam pred Halidom, Jasinom, ili mnogo bi ljudi koji ste možda gledali i čuli, koji su primili islam pred Jusufom Estesom. Pazi koji su Estes? Ja, bio pop, nekaj bio pastor, šta je jedini, onaj mona, pa posle primi islam, pred njim ljudi primi islam, šta? U svom održavom predavanja, o zabudima Biblije, dobro, bio je kršćanski monah svećenik i sad govori da Biblija nije istina, i oni, evo, Kur'an nije istina. Šta će ti objasniti, osim da napuste din, u redu, ti si načerao da napuste din kršćanstva. Šta mi ne govori da će ti njih uveo u din islama, kad je dala, samo nemo biti kršćanin. Hajde, ovako, kod našto, gdje si ga uveo, znali on gdje ušu?
kad Ahmed ide atom, pred zakljiv najkom i tako da je to ne. Znači svako nisu uzeli put islama za blagost, znači se to servira blagost islama, pobili su svoje prednosti do pravima žene, misli su da su žene zatucane, jel, obespravljene u islamu, to su čuli da nije istina i tako dalje. Prednost su do više ženstvo, terorizmu, priča se hristanima i sa terorizmom, islam je mir, naročito lažne, budu lažne, i onaj ko želi nešto što želi, on ga nije dobio islam uopšte, nije islam takav. Nije islam religija mira, nije se islam širio s sveskom i hemijskom i markerom i tako dalje. Ko su žele da predstave dalje? Ne. Znači, uvidjeli su neke kuranske naučne istine, moguće predstaviti im kuranske naučne istine, dokazi i tako dalje. Ali asmo din, kufru tabuta, širk današnjice, širk hakimijeta, glasanja, zakonodavstava, tahakuma, sudija, suđenja, širk tevasula, traženja posljednista, šefata, turbadi, sihir, baza toga. Ko je od njih to porekao? Kako možemo pretpostaviti da su oni to porekli i naučili? Ne tražem da neko nama da se ispovijeda. Ali čime, kako pomisli da su u ovom općenitom neznanju za koje svjedočimo, da su oni od nekog to naučili i to svjedočili. Međutim, ne, oni svjedoče nešto što niti poznaju, niti razumiju. Znači, vratimo se riječima imama Nevevija, to je s njegovom citiranju Al-Hatabija koji je rekao, poznato je da su ovim, to je s ovim hadisom, onim hukmom koji iz njega proizilazi da se ostvaruje zaštita imetka i krvi kod onih koji kažu la ilaha illallah, ovim se želi i ciljana obožavati kipova mimo ehli kitabije, a ne na ehli kitabije, jer oni govore la ilaha illallah, ali se ipak protiv njih bori i od njih se ne podiže mač, to jest, ja kažem zbog, ne podiže se mač zbog izvara šarata la ilaha, odnosno džaba ga izgovaraju i ne štite svoj imetak i čast, to je na dodatak. Zato su izgovorom la ilaha illallah, imetak i život od muslimana se čuvali samo obožavati kipova. Zato što to izgovaranje nije bilo ni dio njihovog dina, jer to inače ne izgovaraju, niti priznaju šta više to mrze, a znaju šta to znači. Zato ne mrze, pa će se njihovo izgovaranje la ilaha illallah smatrati odlukom da prihvate islam. Obožavaca kipova. Kad izgovore la ilaha illallah, smatralo se odlukom da prihvate istinski islam koji su upoznali. Smatra se da prestaju da mrze ove riječi. Smatra se da prihvataju ono na što upućuju ove riječi. Jer su sve vrijeme znali što one znači i odbijali. Za razliku od toga, zato što da kitabi ne prihvata izgovor šehadeta, da bi oni time ostvarili hisne, odnosno očuvanje svoga mala i života, odnosno i metke života. Zašto? Jer oni sve vrijeme to govore, to kaže Hatabi, da židovi govore, to kaže Hatabi, to kaže Ukešu Žubhat Muhammed Muhammed, to kaže Ubiru Bera Muhammed Tevhida, Sulema Bin Abdullah, i tako dalje. I ako to kažu, ničim nisu ukazali da su napustili stari din, i nisu ničim ukazali, židovi, zvarem da je lah, ničim dokazali da napustili stari din, ili da ne pripadaju više dinu dara. Ako neko iz dara židova to izgovori, uopšte time nije pokazao da on nije od dina dara. Vratimo se Nevevijevom komentaru, odnosno spomenu riječi Hadi i Jada, gdje kaže zaštita i metka i života kod onih koji kažu la ilaha illallah je samo za one koji to kažu, odgovarajući na ili odazivajući se pozivu u iman, prihvatanjem imana. Samo ovi, ovo naše riječi sada, ja mi kažemo, samo ovi stiti metak i život od muslimana, izgovaranjem la ilaha illallah. Pod jedan, to nisu ehlu kitabije, koji to inače izgovaraju u svom dinu, ovdje se traži da to izgovaraju, da se odazovu pozivu imana, evo me, taj sam. Oni to inače izgovaraju, pod dva, to nije onaj koji se ne odaziva pozivu iman, niti zna šta iman je islam, tevhid, navodno prima islam, u stvari se ne odaziva din islama. Vi želi din mušrika, din koji je vidio, din koji mu je predstavljen, din za koji je čuo, din u koji je pozvan, din u kom je čitao, a to je din mušrika koji se pripisu islamu sve vrijeme. I oni ne štite ime tak nečast, niti dobijaju ime islama. Nastavlja kaže i ja, i kaže oni na koje se misli ovim hadisom su mušrici Arafa, znači samo se vraćamo isti citat, su mušrici Arafa, božavaci kipova i oni koji ne prihvataju Allaha jednim, a oni su i prvi koji su pozvani u islam i radi njega se protiv njih borilo, prvo protiv njih. A što će oni mimo njih, nije dovoljno za njihovo očuvanje imetka i krvi, izgovaranje la ilaha illallah, kada on taj govori to i kaže u svom kufru i kada je to iz njegovog ubjeđenja. Čuš već njegovog ubeđenja, a koje kufr sve vrijeme bilo. Pod jedan, ne prihvataš la ilaha illallah od pojedinca i dara židova, jer ga inače govori o svom kufru i dinu i ubeđenju. Pod dva, ne prihvataš sam šehadet Norvežanina kad ga kada u svom kufru. Jer si skoro ubeđen da ne zna šta on zna i ne zna šta su dinu. Kako prošlo jesi? Jesu da ne. Nastavit ćemo ono najbolje tek dolazi, ja sam mislio da ćemo se dotaći već hadisa koji će sad, inša Allah ta'ala, su prelepe da najđu. Ustavaram pet hadisa, inša Allah ta'ala, koji drobe, sami hadisi koji drobe sami svojim tekstom i tumačenje od uleme ovo razumijevanje pogrešno ovog hadisa i ukazuju da zaista znak islama mora biti nešto što će se
po čemu će se čovjek razlikovati od sredine dara u kome žive, do tih hadisa je naravno hadis na sala salatena u ekele min zabine. Na sala salatena stakle kibretena, ekele vihtena, da dalik je muslima. Onaj ko će biti kraju naš namaz, poslije se nekako namaz, salatena, onaj ko bude kraju naš namaz, pa će budu kretao našoj kibri, ko bude jeo što mi za korijen. Ko sad ne jede što muslimani kolju, mi smo navikli da mi ne jedemo što muslici kolju. Jer mi smo navikli da muslici ne jedemo što mi koljemo. Mi će objašnjenje što Allah tada su još pokazavanje i baš ćemo da se, ovo je bilo malo više razumijevanja i vraćanja, jel? Već raz sam malo dokaza konkretno, ali da se utemeljuje nešto što je zaista se jedino ispravno može razumjeti iz ovoga što smo do sada citirali. Ali Allah to zaradi. Za nas po puti i da nas učeni od njegovih istinih vrdanja rubovoda, svetimo divnika ga prenosim.